Domaćinsko korišćenje sredstava Evropske unije napravilo je od Poljske jednu od najjačih evropskih poljoprivrednih sila. Sačuvali su porodična gazdinstva i modernizovali proizvodnju i preradu, a poslednjih 10 godina izvoz hrane povećali čak 10 puta. Ipak, gotovo idiličnu sliku poljskog farmera u zaletu kvare sve veći administrativni zahtevi Evropske unije, kao i uvoz jeftinih sirovina iz Ukrajine. Već 21 godinu Poljska koristi novac Evropske unije iz fondova za razvoj sela i proizvodnju hrane. Za svoj agrar povukli su 78 milijardi evra, a glavna misija i u predpristupnom periodu, kao i u deceniji punopravnog članstva, je da u centralni briselski budžet ne vrate ni jedan neiskorišćen evro. Uspeh mere prošlogodišnjim izvozom hrane vrednim gotovo 54 milijarde evra. Naši poljoprivrednici su se prilagodili svim zahtevima Evropske unije u pogledu modernizacije, standarda kvaliteta, klimatskih promena. Danas imamo određene probleme s obzirom na geopolitičku situaciju, ali do rešenja dolazimo saradnjom institucija i poljoprivrednika. U narednom periodu radit ćemo još više na stabilnosti dohotka poljskog poljoprivrednika. Poljska ima šemu sa više od 200 modela subvencija za poljoprivrednike. Dodatno se podstiču mlađi od 40 godina, agronomski obrazovani kao i oni koji osnivaju novo gazdinstvo. Poljoprivrednici ne plaćaju akcizu na gorivo, a od EU su dobili dodatnu novčanu podršku tokom COVID-a, vanrednih situacija zbog klimatskih promena i rata u Ukrajini. Podsticaje usmerava i kontroliše ARMA, Poljoprivredna agencija za rekonstrukciju i modernizaciju, koja ima više od 11.000 zaposlenih. Želimo da poljoprivrednici iskoriste sav novac, a ne da ga vraćamo u Brisel. Stalno ih zovemo, podsjećamo ih šta im je sve na raspolaganju. Želimo da pametno investiraju, savetujemo ih, pomažemo im da naprave izveštaje, popune dokumentaciju. Administracija jeste zahtevna, ali nema prostora za greške i malverzacije. Agencija koristi satelitske snimke, a u registre životinja beleže i najmanje promene na farmama. Jakub Napierla iz Poznanja, vlasnik je jedne od 10 najvećih farmi svinja u Poljskoj. Kaže da ima osjećaj da administracija o njegovom gazdinstvu zna više od njega samog. Dobra je stvar biti u Evropskoj uniji. Mi poljoprivrednici iskoristili smo jako mnogo sredstava prvih 10 godina i to nam je pomoglo da porastemo, da se proširimo. Međutim, sada mi se čini kao da smo izgubili suverenost na sopstvenim gazdinstvima. Moramo strogo da se držimo regulative, ne možemo da proizvodimo šta hoćemo, kada hoćemo i sa čime hoćemo. Osim na administraciju, poljski poljoprivrednik žali se i na posledice rata u Ukrajini. Zatrpani smo proizvodima iz Ukrajine čiji se kvalitet ne kontroliše. Oni, za razliku od nas, ne moraju da ispunjavaju nikakve standarde, a njihova roba prodaje se po istim cenama kao naša. Ovo nije fotografija sa nekog takmičenja u postignutim prinosima tokom žetve. Nastala je tokom snimanja serijala Farmer traži ženu. Napierla je u televizijskom šovu našao devojku, ali se svadba nije desila. Kaže da devojke ni u Poljskoj nisu mnogo opčinjene životom na selu. Inače, ruralna poljoprivredna područja zauzimaju približno 93% teritorije Poljske ili gotovo 14 miliona hektara oranica. Za subvencije je konkurisalo gotovo 1.200.000 gazdinstava.